Javno preduzeće Spreča u 2016. poslovalo pozitivno. Najveći prihodi od prodaje industrijske vode. Za podršku primarnoj poljoprivrednoj proizvodnji iz budžeta Tuzlanskog kantona na raspolaganju 3,3 miliona konvertibilnih maraka. Sindikati i poslodavci u federaciji traže proširenje općeg kolektivnog ugovora na sva preduzeća i uposlene. Materinski dom u Tuzli utočište za maloljetne trudnice i porodilje odbačene od porodice i sredine. U Centru za rehabilitaciju ovisnika o psihoaktivnim supstancama u Smolući kontinuirano rade na poboljšanju rada centra. Na dijelu obale jezera Modrac u Kiseljaku počela akcija čišćenja obale. Sutra umireno oblačno vrijeme. Tuzla! Namjerno dobar. Tuzlanski pilsner. Dobroveče. Javno preduzeće Spreča jedno je od svjetlijih primjera u Tuzlanskom kantonu koje je proteklu godinu završilo pozitivnim poslovanjem. Ostvareni prihod ovog preduzeća u prošloj godini iznosio je 2,5 miliona maraka, a ostvarena dobit je oko 200 hiljada konvertibilnih maraka. Najznačajniji izvor prihoda ovo preduzeće ostvaruje od prodaje industrijske vode koje je tokom prošle godine distribuirano ukupno 25 miliona kubnih metara. Javno preduzeće Spreča bavi se prikupljanjem, prečišćavanjem i distribucijom vode za veći broj korisnika industrijskih potrošača kao što su Elektroprivreda BiH, podružnica Termoelektrana Tuzla, Rudnik soli Tuzla, Fabrika cementa Lukavac i drugi. Također se bavi i projektovanjem sistema komunalne i riječne hidrotehnike te proizvodnjom električne energije. U prošloj godini je ovo preduzeće ostvarilo dobit od 200 hiljada konvertibilnih maraka. Najveći prihod javno preduzeće Spreča ostvaruje od prodaje industrijske vode i moramo ovdje reći da smo svake godine suočeni sa sve manjom isporukom industrijske vode iz razloga što je na neki način obim poslovanja ovih privrednih subjekata koje mi snabdijevamo vodom na neki način smanjen kada je u pitanju potrošnja vode. To je jedan od razloga, a drugi razlog je što se određeni subjekti odlučuju za investiranje u recirkulaciju. U prošloj godini je distribuirano 25 miliona kubnih metara vode. Od čega je najviše preuzela Termoelektrana Tuzla, nekih skoro 10 miliona, pa onda zatim slijede Šišeđam Lukavac i Gikil, ovi rudnik Tušanj, zatim fabrika cementa i tako. I da možemo reći da je onaj, što se tiče tog vodosnabdijevanja, na osnovu njihovih iskazanih potreba i za 2017. utvrđen plan poslovanja, gdje smo mi također reducirali to na osnovu tih njihovih pokazatelja, na osnovu dosadašnjih iskustava. Značajan izvor prihoda za preduzeće Spreča i proizvodnja električne energije, odnosno prihodi od poslovanja mini hidrocentrale. Zajedno sa Elektroprivredom dijelimo proizvedenu struju, odnosno dobit od proizvedene električne energije. Na toj centrali imamo omjer 51% u korist javnog preduzeća Spreča, 49% u korist Elektroprivrede BiH. Tako da možemo reći da smo u 2016. godini proizveli nešto više od 5 miliona kilovat sati na nivou godine, što nam je omogućilo da ostvarimo također jedan zavidan prihod. Imajući u vidu da su smanjeni prihodi od distribucije vode, u javnom preduzeću Spreča planiraju izgradnju nove hidrocentrale manjeg kapaciteta od postojećeg kraj koje će biti izgrađena. Maksimalna snaga ove centrale bit će oko 600 kilovat sati. Ministarstvo poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva Tuzlanskog kantona i u ovoj godini će sve svoje planske aktivnosti realizovati kroz programe utroška namjenskih i budžetskih sredstava. Projekata je mnogo, a jedan od prioriteta svakako je program novčanih podrški u poljoprivredi i ruralnom razvoju.
Program novčanih podrški u poljoprivredi i ruralnom razvoju jedan je od najvažnijih za poljoprivrednike. Njime se propisuju proizvodnje koje će se poticati kako bi proizvođači bili konkurentniji. Nakon što vlada Tuzlanskog kantona donese program raspodjela novčanih podrški, uslijedit će i podnošenje prijava. Za podršku primarnoj poljoprivrednoj proizvodnji u ovoj godini iz budžeta na raspolaganju je 3,3 miliona maraka. To je oko 200.000 maraka više u odnosu na prošlu godinu. Tu su i sredstva koja se ubiru od promjene namjene poljoprivrednog zemljišta. Ta sredstva se koriste za projekte koje kandidiraju općine i grad Tuzla, znači na području Tuzlanskog kantona, a svrha im je rekultivacija poljoprivrednog zemljišta, dakle stvaranje kvalitetnijeg poljoprivrednog zemljišta podobnog za poljoprivrednu proizvodnju. Aktivnosti u oblasti šumarstva realizirat će se nakon podnošenja programa utroška sredstava prikupljenih po osnovu Zakona o šumama. Prioritetan projekat ovog programa jeste uspostavljanje čuvarske službe u okviru kantonalne uprave za šumarstvo koja je upravo u sastavu ministarstva. Isto tako osiguranje uvjeta za rad u kantonalnoj upravi za šumarstvo i obezbeđenje sredstava za projekte biološke reprodukcije. To su projekti koji se realiziraju po zahtjevu javnog preduzeća Šume TK, isto iz tih sredstava prikupljenih po osnovu Zakona o šumama. Sredstva koja će se prikupiti od vodnih naknada i ove godine prioritetno će se iskoristiti za finansiranje vodnih objekata, kažu u resornom ministarstvu. Iz tog programa se finansiraju prioritetno zaštitni objekti, objekti za odvodnjavanje, objekti za iskrštavanje voda te objekti za zaštitu voda od zagađivanja. Finansiraju se aktivnosti za izradu tehničke dokumentacije koja je potrebna i koja je značajna za ove projekte na kantonalnom nivou, znači koje apliciraju općine i grad Tuzla. Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Tuzlanskog kantona krajem 2015. godine, a u skladu sa Zakonom o lovstvu, zaključilo je ugovore o dodjeli u zakup sportsko-ribolovnih lovišta sa lovačkim društvima u Tuzlanskom kantonu. Ove godine po ovom osnovu bit će ubrana i prva sredstva. Po tim ugovorima lovačka udruženja plaćaju naknadu za korištenje lovišta. Iznos od 60% te naknade je prihod budžeta kantona. U ovoj godini po prvi puta će se vršiti raspored tih sredstava, znači po projektima koje će aplicirati lovačka društva. Ta sredstva imaju tačno propisanu namjenu u skladu sa Zakonom o lovstvu i njihova namjena je isključivo unapređenje lovišta. Pored oblasti poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede, resorno ministarstvo ima nadležnosti u oblasti prehrambene i drvne industrije, slatkovodnog ribarstva i veterinarstva. U prvoj polovini ove godine uposleno u ministarstvu bit će angažovani na kreiranju odgovora na pitanja iz upitnika Europske komisije. Ekonomsko-socijalno vijeće za područje federacije svoje aktivnosti trenutno je usmjerilo na proširenje opšte kolektivnog ugovora. Naime, Savez samostalnih sindikata Bosne i Hercegovine insistira da federalna vlada proširi djelovanje opšte kolektivnog ugovora na sve uposlenike i poslodavce u federaciji ravnomjerno, a ne samo na potpisnike ugovora. Stav Saveza samostalnih sindikata Bosne i Hercegovine jeste da se opšti kolektivni ugovor mora proširiti na sve uposlenike i poslodavce, kako bi svi radnici u federaciji bili u ravnopravnom položaju. Trenutno se ugovor odnosi samo na one firme čiji su vlasnici članovi Udruženja poslodavaca Federacije Bosne i Hercegovine. Međutim, da bi došlo do proširenja opšte kolektivnog ugovora, moraju se okončati izmjene Zakona o radu i granski kolektivni ugovori. Rečeno je na sjednici Ekonomsko-socijalnog vijeća Federacije Bosne i Hercegovine. Potpisnici Udruženja poslodavaca i sindikat i vlada opšte kolektivnog ugovora i taj opšte kolektivni ugovor se primjenjuje na one ljude i one poslodavce koji su, znači, potpisnici i članovi udruženja poslodavaca ili sindikata. S obzirom da imamo ogroman broj privatnih preduzeća gdje nema ni sindikata, a i također ni poslodavci nisu članovi udruženja poslodavaca, sindikat se zalaže da se ovaj opšti kolektivni ugovor ravnopravno primjenjuje na sve uposlenike u Federaciji Bosne i Hercegovine. Ostalo je još 5 kolektivnih ugovora u privatnom sektoru gdje pregovaraju poslodavci. I to financijski sektor, trgovina, tekstil i koža, hemija i nemetali te građevina. To su ugovori koji se trebaju
trebaju što prije ispregovarati i zaključiti, to jest uskladiti sa Zakonom o radu, kaže Fahrudin Šahović, prisjednik kantonalnog odbora Saveza samostalnih sindikata Bosne i Hercegovine. Zakon o radu, gledajte, dao opšte određene smjernice i sam Zakon o radu u pojedinim članovima definiše da će se ostala prava uposlenika, a također i poslodavaca, regulisati granskim kolektivnim, opštim kolektivnim ugovorom i granskim kolektivnim ugovorom. I mi ne vidimo razloga zašto vlada ne bi to proširila. Znači, i sljedeća još vrlo bitna stvar je ovdje da se vlada, bar jučer su kazali na sjednici, da ne mogu to uraditi dok se ne potpišu svi granski kolektivni ugovori. Granski kolektivni ugovori što se tiče sindikata nisu sporni. Predstavnici sindikata insistiraju da se utvrdi rok do kojeg bi se granski kolektivni ugovori ispregovarali i kojim bi se proširila važnost opšte kolektivnog ugovora koji ističe u 6. mjesecu. Općinski sud Tuzla je u prošloj godini riješio 62 stečajna postupka, ostalo je nezavršenih 89 stečajnih postupaka. S obzirom na to da je u službenim novinama u januaru objavljena odluka Ustavnog suda Federacije prema kojem nisu u skladu sa Ustavom članovi 33 i 40 Zakona o stečajnom postupku, isti se i ne primjenjuju. Privredno odjeljenje Općinskog suda Tuzla je prošlu godinu započelo sa 1251 predmetom. Primljeno je 7717, a riješeno 7848 predmeta. Ostalo je neriješeno 1120 predmeta. Fokus rada ovog odjeljenja je na stečajnim postupcima. Na početku 2016. godine bilo je 86 neriješenih predmeta. Primljeno je 65 novih, a riješena su 62 stečajna postupka. Ostalo je nezavršenih 89 stečajnih postupaka. Riješeno je 23 predmeta iz 2016. godine i što je značajno, u 2016. godini uspješno je riješeno dosta starih predmeta i to 24 predmeta iz 2015. godine, 5 predmeta iz 2014. godine, te 10 predmeta starijih od 3 godine. U cilju što efikasnijeg rješavanja stečajnih postupaka, naročito onih koji se vode po nekoliko godina, u privrednom odjeljenju je izvršena unutarnja reorganizacija, a mjesečno se vrši evaluacija i izvještava pojedinačno o svim stečajnim predmetima. S obzirom na to da je u službenim novinama 20. januara objavljena odluka Ustavnog suda Federacije prema kojem nisu u skladu sa Ustavom članovi 33 i 40 Zakona o stečajnom postupku, isti se i ne primjenjuju. Mogu se neki stečajni postupci raditi, ali opet da vam kažem da su to ispitna ročišta, gdje se prijavljuju potraživanja koja su osnovana, koja nisu, već se ne mogu primjenjivati isplatni redovi jer nam je taj član 33 neustavan, troškovi kao što sam rekla jako su bitni. Uz stečajne postupke privredno odjeljenje Općinskog suda Tuzla vodi i likvidacione sporove te privredne sporove manje vrijednosti i one veće od 5000 konvertibilnih maraka. U nastavku dnevnika. Materinski dom u Tuzli utočište za maloljetne trudnice i porodilje odbačene od porodice i sredine. U Centru za rehabilitaciju ovisnika o psihoaktivnim supstancama u Smolvući kontinuirano rade na poboljšanju rada centra. Na dijelu obale jezera Modrac u Kiseljaku počela akcija čišćenja obale. Sutra umjereno oblačno vrijeme. U okviru Doma za djecu bez roditeljskog staranja u Tuzli već 2 godine egzistira materinski dom. Na ovom mjestu smještaj i svu neophodnu pomoć mogu dobiti maloljetne trudnice, odbačene od porodice i sredine, kao i majke porodilje koje nemaju podršku porodice da zadrže bebe. Do sada se pokazala opravdanost postojanja ovakvog vida zbrinjavanja majki jedinog materinskog doma u Bosni i Hercegovini. Do sada su u materinskom domu u Tuzli boravile 4 majke sa djecom. Sve 4 majke su ostale uz svoju djecu, a 2 su tokom boravka u materinskom domu završile zanat i zaposlile se. U materinski dom mogu biti smještene majke porodlje, koji s tim što jedno dijete mora biti, znači može biti smještena jedna majka i više djece, s tim što jedno dijete mora biti mlađe od 3 godine. I da kako da mogu biti smještene trudnice, naročito maloljetni.
široke, sad kažem, iz spektra tih razloga zbog kojih majke mogu biti i korisnice, da li da je to odbačenost od socijalne sredine, da li da suprug neće ili vanbračni suprug neće da prizna dijete, da li je dijete začeto iz neke vanbračne zajednice pa je naišao na osudu okoline roditelja i slično. U materinskom domu Doma za djecu bez roditeljskog staranja Tuzla mogu biti smještene istovremeno 4 majke i 8 djece. Krajnji cilj je psihološko osnaživanje majki kako bi ostale uz svoju bebu. Radi se na povezivanju sa biološkom ili supružničkom porodicom majke, ali i na osposobljavanju za samostalan život sa svojim djetetom. Prilikom smještaja pruža im se višestruka pomoć. Majkama u materinskom domu se pruža prilika da se ostvari prije svega kao majke, da stvore te roditeljske kompetencije, normalno svu onu socijalnu, psihološku pomoć koja je neophodna. Prije zvaničnog osnivanja ovog odjela u domu je pružana slična usluga smještaja za majke u riziku od odvajanja od djece, a pomoć je iskoristilo njih 7. Iako u materinskom domu u Tuzli trenutno nema smještenih majke i djece, njegovo 2-godišnje postojanje pokazalo se opravdanim, kaže direktor Amir Muharemović. Možemo se pohvaliti, kažem, i dobrim rezultatima, da su u većini slučajeva majke ostale sa djecom, da su dodatno osposobljene ovdje, da kroz radne vidove kurseva, edukacija, tako da su i po izlasku iz materinskog doma mogle naći određeno zaposlenje, što je pohvalno, i da se uspjelo vratiti, da se majke vrate u svoju biološku porodicu. Koliko dakle to nije bilo moguće, one su osposobljene da mogu samostalno živjeti uz svoje zaposlenje i brinuti o svom djetetu. Majke koje se nakon porođaja ne mogu vratiti u biološke porodice ili vanbračne zajednice u materinskom domu mogu ostati najduže 12 mjeseci, a upućuju ih nadležni centri za socijalni rad. Specifičnost situacije boravak majke i djeteta može produžiti za izvjestan period. Većih problema u funkcionisanju centra za rehabilitaciju ovisnika o psihoaktivnim supstancama u Smolući do sada nije bilo. U proteklom periodu su realizovane brojne aktivnosti kojima su poboljšani uslovi boravka i rehabilitacije štićenika u ovoj ustanovi. U Centru za rehabilitaciju ovisnika o psihoaktivnim supstancama kontinuirano provode projekte na poboljšanju rada centra. Nakon niza uspješnih poduhvata u prošloj, za ovu godinu izdvajaju jedan građevinski projekat. Uz podršku Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini i vlade Federacije Bosne i Hercegovine, centar je dobio donaciju građevinskog materijala za zamjenu starog dotrajalog krova na objektu u kome su smješteni štićenici. To je nama vrlo značajno, obzirom na to da je taj krov s jedne strane dotrajao, a s druge strane je rađen salonit pločama za koje znamo da nisu, dakle zdravstveno nisu ispravne. U centru je trenutno 20 štićenika, toliki je ujedno i smješteni kapacitet tokom cijele godine. Kriteriji prilikom prijema novih štićenika su dosta strogi i podrazumijevaju nekoliko faza. S jedne strane su dakle ti nalaze od zdravstvenih institucija, a onda štićenik u pratnji sa roditeljem ili starateljem dolazi na razgovor sa psiholozima u centru. Na taj inicijalni razgovor gdje testiramo, rekao bih, njegovu motivisanost da prestane sa tim ovisničkim načinom življenja, što je također uvjet da bi bio smješten na našu ustanovu. Analiza koju su u centru radili sa više od 250 štićenika pokazala je da uspješnost u liječenju iznosi oko 40%. Zabrinjavaju ih podaci da je dobna granica kada mladi posezaju za narkoticima znatno spuštena, i to čak na 12 godina. Zato je osoblje centra stalno prisutno na edukacijama u osnovnim i srednjim školama. Ono što je najinteresantnije toj djeci jeste upravo razgovor sa ovisnikom. Razgovor sa ovisnikom koji je na liječenju u našoj ustanovi, gdje oni čuju iz prve ruke taj ovisnički život, šta je on u stvari, koje sve probleme nosi itd. I naravno u mogućnosti su da pitaju sve ono što ih zanima, i to otprilike bude najefektniji dio tog predavanja, tog projekta prevencije ovisnosti. Srušene su i sve predrasude da ovisnici dolaze samo iz loše situiranih porodica. Pravila ne postoje, kaže Mojkanović, ali je istina da današnja porodica treba imati jače temelje.
Na dijelu obale jezera Modrac u Kiseljaku članovi udruženja Manevarac i Fideris Tuzle od smeća su očistili oko kilometar obale. Riječ je o akciji održanoj povodom obilježavanja Svjetskog dana voda u sklopu koje je održani ribarski memorijalni kup Džemal Subašić. U ranim jutarnjim satima članovi Manevarca i Fidera počeli su čistiti priobalni obalni dio jezera Modrac, kako od smeća, tako i od rastinja, kako bi se uredio prostor za građane koji žele uživati u prirodi i ribare koji na obali Modraca u Kiseljaku redovno pecaju. Cilj je da malo probudimo i savjest kod građana, kod ribara, jer stvarno evo, imamo puno smeća, ostavljaju i ribari, pojedini i građani. Pa evo da probudimo malo tu savjest, znači evo ovdje imaju postavljeni kontejneri za smeće, znači poslije svakog izlaska da se to malo vodi računa, da se to smeće odloži, da ne ostaje na obalama. Ovo što voda donese, to opet ribari, građani mogu zaći malo pokupiti, da to baš da imamo negdje izaći za ove vikende. Iako su bili ograničeni sa prostorom, održali su i memorialni feeder kup Džemal Subašić za ribare. Riječ je o relativno novoj tehnici u Bosni i Hercegovini. Peca se na jedan štap, znači obavezno feeder, hranilica, pridrz ne smije biti manji od 50 centi, najveća udica je 10, oznaka 10 i peca se 5 sati. U oba udruženja se nadaju da će ova akcija potaknuti građane da povedu računa o čuvanju obale i samog jezera od zagađenja, barem onog dijela na koje mogu uticati. Toliko u dnevniku, slijede vijesti sa sportskih terena. Hvala vam za pažnju, ugodno večer. Su počele da mi se pojavljuju neprijatne i bolne akne. Već poslije nekoliko nanošenja akne su potpuno nestale. Selton sadrži prirodni antibiotik koji uništava bakterije koje uzrokuju i nastajanje bubuljica. Kada sam primijetila izražene strije, poželjela sam da riješim taj problem. Prijateljica mi je preporučila Selton. Selton obnavlja ćelije kože, uspješno odstranjuje akne i podmlađuje kožu te i vraća glatki i čvrsti osjećaj. Selton potražite u svim apotekama i pridružite se milionima zadovoljnih ljudi širom svijeta. U okviru prvog kola Lige 6 u Tuzlanskom Mejdanu pred oko 3000 gledalaca košakaši omladinskog košakaškog kluba Sloboda pobijedili su ekipu sarajevskog Sparsa sa 91-82. Meč je bio veoma zanimljiv, ali rezultatski izjednačen sve do 27. minute kada je domaći tim pogodkom Almira Hasandića stekao osjetnije vodstvo, bilo je 71-64, koji uz povremenu oscilaciju igri uspio sačuvati do kraja. U samom finišu Maksim Kovačević je trojkom smanjio prednost u Zlaka, ali je sve riješeno nakon zakucavanja Nedžada Muratovića za prednost 86-78, a i konačnu pobjedu i prve bodove u Ligi 6. Najefikasniji u ekipi omladinskog košarkaškog kluba Sloboda su bili Almir Hasandić sa 24 i Mirza Hrnčić sa 15 poena. U ekipi Sparsa najviše poena postigli su Maksim Kovačević 25 i Stefan Đorđević 16. U okviru 17. kola prvenstva košarkašica u Tuzli je domaći Jedinstvo BH Telekom pobjedilo ekipu Orlova iz Banja Luke 80-78. U dramatičnoj završnici Tuzlake su imale više koncentracije. 8 sekundi prije kraja susreta Melisa Brčaninović je postigla poene iz slobodnih bacanja za 80-78. U preostalom vremenu Milena Rađenović je pokušala trojkom donijeti pobjedu svom timu, ali je promašila. Trećom uzastopnom pobjedom Jedinstvo BH Telekom zadržalo izglede za plasman u play-off. Melisa Brčaninović je postigla čak 43 poena uz 9 skokova, Jasmina Ahmedbegović dodala 11, dok je Neida Glotić ubacila 9 poena i ostvarila čak 19 skokova. U ekipi Orlova najefikasnija sa 29 poena bila je Milica Rađenović, dok je Nataša Tomasović ubacila 20. U Tuzli je danas u Sportsko-kulturnom prirodnom centru Mejdan održan treći memorialni malonogometni turnir Srđan Aleksić, koji je otvorio gradonačelnik Tuzle Jasmin Imamović.
Ova manifestacija se održava u znak sjećanja na trebinjskog heroja koji u jeku ratnih dešavanja 1993. godine izgubio život braneći svog sugrađanina. Očekujemo da se proširi pošto se proširi i na druge sportove, to znači ne samo ovo, da imamo turnir pod nazivom Srđan Aleksić i u djecom od posebnim potrebama i što ne u drugim, sljedeće odbojke i tako. Ima ideja jedna da sljedeće godine 9. maja održimo ovaj turnir na dan rođenja Srđana Aleksića i to je i dan pobjede nad fašizmom, možda jedan fin moment, tako da ćemo najvjerovatnije sa sljedeću godinu opet djecu uključiti i on će se održavati u maju mjesecu. Organizator ovog turnira je Udruženje građana Radničke sportske igre Tuzla, koji kroz lik i djelo Srđana Aleksića pokušavaju povezati sport i humanost na ovim prostorima, a ideja je da ova manifestacija postane tradicija, te da naredne godine ovaj se turnir proširi i na druge sportove. Želite mlađu kožu bez bora, akni, ožiljaka i strija? Izaberite najbolje. Selton od sada je dostupna u svim ljekarnama. Piemonte, mjesto povoljnih cijena i dobre usluge. Goveđi pršut, Prima VIP, 1 kg, 24,90. Jufka Semberska, 450 grama, jedna konvertibilna marka. Bruščete Maretti, 75 grama, 0,80. Pasta Colgate Max White i Max White One, 75 ml, 3 konvertibilne marke. Putnička agencija Sudex vas poziva da izaberete nešto za sebe iz ponude proljetnih putovanja. Za one koji žele da otkriju nešto novo, nudimo mističnu Transilvaniju i dvorac Grofa Drakule, 249 km. Povodom 1. maja vodimo vas u čarobnu Toskanu, 239 km, Blade 259 km, Krakov 219 konvertibilnih maraka. Vremensku prognozu donosi vam Grga Prom Živinice. Danas je u našoj zemlji preovladavalo pretežno oblačno vrijeme. Jutro umjereno, ponegdje pretežno oblačno, u ostatku dana sunčano, vjetar slab u Bosni promjenjivog smjera, u Hercegovini jugozapadni. Jutarnje temperature od 4 do 10, na jugu od 7 do 12, a dnevne od 16 do 22 stepena. Nevjerovatna akcija u Grga Promu Živjenice. Sjedeće garniture, razni modeli, boje i dezeni. Od 420 do 750 konvertibilnih maraka. Spavaće sobe, francuski ležaj i klizni ormari po sniženim cijenama od 40%. Trosjedi i kauči po cijenama već od 130 konvertibilnih maraka. Nevjerovatno, ali stvarno. Namještaj Grga Prom Živjenice. Poboljšanje vremenskih prilika, duži sunčani intervali i porast temperatura pozitivno će djelovati na opštu sliku, a tegobe kod hroničnih bolesnika i meteoropata trebale bi se umanjiti. Više svježine tokom jutra i večeri također će omogućiti mirniji san. Na većini putnih pravaca u našoj zemlji saobraća se bez dužih zastoja po pretežno suhom kolovozu. Zbog radova na sanaciji klizišta jednom trakom saobraća se na dionici na magistralnom putu Seminhan-Priboj na lokalitetu Banj Brdo. Na graničnim prelazima zadržavanja nisu duže od 30 minuta.